Jureći za sanjanim životom, naše dve sestre po ugledu na Čehovljeve tri srozavaju se na dno, ali i dalje nepokolebljivo maštaju o boljem životu u pozorišnom komadu Ruska smrt, votka i šampanjac. Kada im u živote uđe muškarac koji je sve sem princa na belom konju, one u njemu prepoznaju spas. Tada počinje urnebesna borba oko plena. Dirljive sudbine, duhoviti karakteri, dijalozi i situacije učinit će da se svaku u ovoj priči prepozna i nasmeje sebi i svojim snovima. Reč je o najnovijoj koprodukciji Atelija 212 iz Beograda i teatra Vuk. Tekst za ovu predstavu je napisala Irina Spasovska, jedna ruska spisateljica novije ili mlađe generacije. Režiju potpisuje Andreja Ada Lazić, a nastupit će Milica Mihajlović, Isidora Minić i Nebojša Cile Ilić. Cena ulaznice je 1000 dinara i predstava će početi u 20 časova. Predstava Brak u stvari ljubav nastala je na temeljima kabarea Kako razumeti Srbe, koji se još uvek sa uspehom izvodi na sceni pozorišta na Terazijama i koji je doživeo 120 izvođenja, a koji će se pred čačanskom publikom naći 23. oktobra. Više je reč o muzičkoj komediji u kojoj nastupa bračni par Savić, Kristina i Vladan. Vladan je istovremeno i napisao tekst za predstavu i režirao je. I sama predstava govori o svim nekim karakterističnim specifičnostima koje se odnose na instituciju braka, dakle usponi, padovi, lepe, manje lepe stvari i tako dalje, a u samoj predstavi, u samu predstavu je ugrađeno dosta i muzičkih numera koje ovaj bračni par izvodi uživo. Cena ulaznice i za ovu predstavu je 1000 dinara i karte se mogu naći na blagajni Doma kulture ili se rezervisati na broj telefona 325-071. Što se tiče ostalih sadržaja koje organizuje Dom kulture 14. oktobra u likovnom salonu, nastupit će Amalija Miller programom koji će obuhvatati muziku iz različitih perioda koja je nastala pod uticajem folklora Španije, Južne Amerike kao i popularne kulture zapadne civilizacije. I za ljubitelje likovne umetnosti u oktobru mesecu je pripremljen program. 16. oktobra u likovnom salonu Doma kulture će biti otvorena izložba savremenog mozaika Petra Vujoševića, magistra vajarstva iz Beograda. Ulaz je naravno slobodan uz poštovanje pomenutih svih mera. 22. oktobra kulturno-obrazovni program Doma kulture je spremio predavanje Bunt dece socijalizma. Gost će biti Dušan Vesić, novinar i rok kritičar, koji zapravo i na svojevrsni način prezentuje ili promoviše svoju istoimenu knjigu, dakle Bunt dece socijalizma, u kojoj je reč o grupama ili muzičkim bendovima koji su obeležili jedan period bivše Jugoslavije, otprilike 80. godine, dakle takozvani Novi talas, Azra, Idoli, Film. 29. oktobra u Klubu Doma kulture biće predstavljena pesnička zbirka Spirala Milana Gromovića. Prva tri dana svake nedelje rezervisana su za ljubitelje sedme umetnosti. 12. i 13. oktobra na repertoaru su Tajni vrt i posebne filmovi. Projekcije su od 18. i od 20. časova. Cena ulaznice je simbolična 250 dinara. A imamo i jednu poluzvaničnu informaciju, ali zašto da je ne pomenemo. Do kraja meseca trebalo bi da u Čačku bude prikazan i najnoviji domaći filmski hit Hotel Beograd sa Milošem Bikovićem u glavnoj ulozi, pa je čak i od strane distributera najavljen dolazak dela glumačke ekipe sa Milošem Bikovićem na čelu. Prema Jakovljevićevim rečima, iako još uvek termin nije utvrđen, gotovo je izvesno da će Čačani do kraja oktobra moći da pogledaju ovo filmsko ostvarenje.